بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Znači, mi smo rekli da ćemo uz Allahovu pomoć družiti sa tahavijskom akidom, a noćas ćemo govoriti u četiri tačke. Znači, govorit ćemo o četvero. Prvo je ukratko o akidi, drugo je ukratko o dijelu s kojim ćemo se družiti, treće je o autoru dijela i četvrto uvod samog teksta knjige. Što se tiče prvog dijela akide, akida mnogi je nazivaju još i usulu din, temelji i principi vjere. Nazivaju je i veliki fik, između ostalog pripisuje se i Hanifi knjiga koju je napisao u akidi, El Fikhul Akbar, veliki fik. I Imam Šafi isto tako, i njemu se pripisuje knjiga pod nazivom El Fikhul Akbar, veliki fik. Zbog toga, kažu učenjaci, znanje o vjeri možemo podijeliti u dvije vrste: El Fikhul Akbar, veliki fik, i El Fikhul Asgar, mali fik. El Fikhul Akbar, to je akida i osnove vjere. El Fikhul Asgar, to su fik u vezi sa propisima, znači koje čovjek primjenjuje u praksi. El Asgar, sagir. Drugo što ukazuje, to je prvo, drugo što ukazuje na važnost i vrijednost akide, što kažu učenjaci da je znanje o akidi u sulub dinu najplemenitija i najčasnija nauka, a samim tim šta je najvažnija, jer postoji pravilo, kako kažu učenjaci, šeraful ulum bi šerafil malum, vrijednost znanja mjeri se po vrijednosti onoga što proučava. A nema nikakve sumnje da znanje o Allahu dželle šanu je osnova svih osnova drugih. Treće što ukazuje na važnost akide je da je ona neophodna robovima više od bilo koje druge potrebe. Jer čovjekov život sastoji se iz dvije komponente. Prva je život duše, druga je život tijela. Ono što hrani tijelo, to je hrana i piće. A ono što hrani dušu, to je ispravno vjerovanje, ispravna akida. Zato je Allah dželešanu u Kur'an, koji sadrži ispravno vjerovanje, nazvao ruh. Jedno od imena Kur'ana je ruh. Što znači ruh? Ruh znači duh, duša, život. To znači da nema života za duše bez te kuranske poruke, kuranskog ispravnog vjerovanja. Zato učenjaci kažu, koliko god je čovjeku darura, darura to znači nužda, hrana, piće bez koje tijelo ne može opstati, ispravno vjerovanje neće od te darure za dušu. Jer ona ne može opstati živa i živjeti i preživjeti ako bez toga. Četvrti što je bitno, što ukazuje na važnost imana, imamo to vjerovanja dvije vrste. Opće vjerovanje, to je vađib svih. Kako je to opće vjerovanje? Da kažemo, vjerujemo u sve što je poslanik rekao, makar ne znali podrobnosti toga. I to je minimum ispravnog vjerovanja.
I druga vrsta je podrobno vjerovanje i ono je farski faje. Znači farski faje, farz zna obavezu svih muslimana, je da mora biti neko ko poznaje među muslimanima te podrobnosti, ali nije obaveza svih. Ne mora svako znati te podrobnosti. Ne moramo sad do svakog muslimana koji dolazi u džamiju tražiti od njega da zna meselu da li su ljudi bolji od meleka ili meleki od ljudi. To je akajetsko pitanje, je li tako? Razumijete me to? Ali mora u umetu biti neko ko poznaje te podrobnosti i ostale, znači u vezi s tim vjerovanjem. I to je farkifaj. Međutim, kažu učenjaci, ako nešto od podrobnosti dođe do čovjeka i ispravno ga razumije, postaje farz ajn vjerovati. Sad recimo čovjek vjeruje u sudni dan, vjeruje u proživljenje, ali ne zna on da će biti recimo tamo vaganje dijela i da će biti vaga koja će imati dva tasa. Nije slušao te podrobnosti, recimo o dva tasa, da će to biti vaga, da će dijela se pretvarati u materije nekakve koje će se moći staviti na tasi i izvagati. Tačno će tvoj namaz biti, njegova vrijednost biti predočena tebi u nekakvom obliku. Kakav će taj oblik biti, Allah zna samo. Ali tvoje riječi subhanallahi wa bihamdihi imat će svoj oblik koji će moći stati na vagu i moći se izvagati koliko vrijedi. Čovjek nije znao za to, ali onda čuje to, onda je obavezan vađati. Ako je to znači ispravno došlo do njega i ako je ispravno shvatio i razumio. Sljedeće što ukazuje na važnost to ispravnog vjerovanja je kajda, je da Allah ne prima ni od koga vjeru bilo kako osim one koju je propisao putem svojih poslanika. Naravno dokaze za to je više, ali jedan interesantan, a to je dokaz u kojem Allah šanu kaže Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun wa salamun alel mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. To često čujemo od ovih mojzina. Znači to je ajet u kojem Allah šanu kaže Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Neka je čist od onoga. Znači mi kad kažemo subhan, riječ subhan znači kad kažemo subhanallah, kao da kažemo Allah je čist od bilo kakve manjkavosti i bilo čega što ne dolikuje Allahu. Pa mi kad kažemo subhan rabbik, znači neka je čist od bilo kakve manjkavosti i nedoličnosti tvoj gospodar Rabbul Izze, či gospodar snage, gospodar pobjede, ponosa. Amma jesifun, od onoga što ljudi o njemu govore. Znači šta ovdje Allah šanu, kao da kaže to, ja nemam ništa s tim, neka veličanstven i uzvišen od onoga što ljudi o njemu govore. Wa selamun alel mursel, a neka je selam na poslanik. Kažu učinjaci to što je rekao da je čisto ljudskog govora, a poslamio poslanike, znači da se ne prihvata o njemu nikakav govor osim onaj od poslanika. Sura Safat, na kraju suri Tamičiš. Znači, nismo navodili, ali ovaj dokaz ovako ponavlja se, često čujemo, interesantan da Ova kajdu možemo govoriti na široko, ali nećemo, nije nam to cilj, samo srž. O kitabu, druga tačka, s kojim ćemo se družiti. Navest ćemo samo dva citata koju je navela ulema o važnosti ovog kitaba. Pa ćemo navesti govor Subkija. Subki, rahmehullah, to je jedan alim šafijskog mezheba, As-Subki, S-B-K-I. Ima jedno dijelo, zove se Mu'idun Nijam, Mubidun Nikam. E u tom dijelu oni govori ovako, pa kaže, Džumhur al-Medahib al-Arba, al-Haq, yukirrune aqidat al-Imam al-Tahavi.
التي تلقاها العلماء سلفا وخلفا بالقبول. Većina učenjaka sva četiri mezheba koji su na istini. Znači većina učenjaka sva četiri mezheba, na koje mezhebe misli? Hanefijski, šafijski, malikijski, hanbelijski, koji su na istini, potvrđuju vjerovanje, odnosno knjigu o vjerovanju koju je napisao Imam Tahavi, koja je prihvaćena od strane uleme prijašnjih generacija, prvih generacija selefa i kasnijih generacija halefa. Znači, ovo svjedočanstvo Subkija šta nam govori? O ispravnosti i prihvaćenosti šta? Ove. Kaže Ahmed Šakir. Ahmed Šakir je inače čovjek koji je živio, znači, krajem 19. početkom 20. vijeka u Egiptu, veliki muhaddis. I on je bio jedan od prvih ljudi koji je radio recenziju ove knjige kao vid pripreme za štampu i tako dalje. Pa kaže on: "Fama in sharatu fi qira'atihi wa tahaqquq minhu hatta wajadtu bayna yadayya kitaban yandru an yu'allaf mithlahu." Kaže, samo što sam počeo iščitavati ovu knjigu i provjeravati njene tekstove, vidio sam pred sobom knjigu koja se rijetko napiše. Znači, samo što sam počeo da, drugim riječima, samo što je počeo da priprema knjigu, osjetio da je to knjiga veoma rijetka. Naravno, on kad je ovo radio, nije mislio samo na Tahavijsku akidu, nego je na njen komentar po kojem mi u principu ćemo i raditi u osnovi i radići. Znači, dovoljno je ovo dvoje da znamo o vrijednosti knjige i šta su učenjaci rekli, a to što ima mnoštvo komentara i što je rašireno njeno proučavanje po džamijama i po islamskim ustanovama širom svijeta, dovoljno govori o njenoj, znači, prihvaćenosti. Treće, o autoru. Predaje upoznati se s autorom, pa napišite ime. Ime mu je Ahmed, ime oca Muhammed, nadimak mu je Ebu Džafer, poznat kao Tahavi. To se zove Nisbe. Znači, Tahavi, šta je Tahavi? Tahavi znači jedno mjestašce blizu Egipta. Iz Egipta, znači. Isto ako kad kažemo sad, recimo, Denis, sin tog i tog, iz Zence. E tako ti je ovo. Znači, Ahmed ibn Muhammed At-Tahavi. Rođenje. Rođen je 239. hidžreske godine. Od malena je tražio znanje i preselio se čak u Egipat da bi slušao ulemu tog vremena koja se nalazila tu. Nakon toga je, naravno, išao i po drugim mjestima, što je bio običaj tada učenjaka i učenika da su tražili znanje u drugim mjestima. Imao je mnogo učitelja, šehova, neki navode brojku čak više od 300 njih. Njegova posebna karakteristika bila je da je pratio svakog učenjaka koji bi dolazio u Egipat sve tokom njegovog boravka u Egiptu. Znači, u to vrijeme ulema je dolazila i prolazila, i naravno da kad naiđe neki alim na kroz neko mjesto, čuje se za njega. Došao je i on je imao običaj svakog tog učenjaka pratiti tokom njegovog boravka u Egiptu i uzimati, naravno, znanje od njega. Šta su rekli učenjaci o njemu?
rekli su da je bio fika, thabt, aqih. Fika znači pouzdan, znači u svojoj vjeri onome što prenosi. Thabt znači da je bio pouzdan u prenošenju onoga, znači u pamćenju. Bio je faqih, veliki poznavalac fikha, a aqil bio je od ljudi koji su bili izrazito inteligentni. Kaže ovaj ovdje autor, lem ju halif mithla, nije iza sebe ostavio nikoga sličnog njemu. Ibn Kesir je o njemu rekao, bio je od pouzdanih hafiza hadisa. Velikana. Ostavio iza sebe brojna djela, naročito u hadisu, a ima ih i u fiku. Preselio je četvrtak najveći s prva mjeseca Zulkijade u Egiptu 321. hidžreske godine. To je to autor. Imamo četvrtu tačku, uvod u knjigu. Pišite tekst knjige, učite, morate naučiti i na arapskom i na bosanskom. Bismillahirrahmanirrahim. S imenom Allaha milostivog, samilosnog. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hada zikru bejani aqidati ahli sunnati wal jama'ati ala madhhabi fuqaha'i al-millati أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رضوان الله عليهم أجمعين وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به رب العالمين. خالنك الله господар светова. Ovo je pojašnjenje akide ehlu sunneta i džemata po mezhebu učenjaka fikha ovog milleta, Ebu Hanife Nu'mana ibn Thabita Kufija, ehlu sunneta i džemata po mezhebu učenjaka fikha ovog milleta, Ebu Hanife Nu'mana ibn Thabita al-Kufija, i Ebu Jusufa Jakuba ibn Ibrahima al-Ansarije, i Ebu Abdullaha Muhammeda ibn al-Hasana al-Shaybanija. Neka je Allah zadovoljan sa svima njima i spomen njihovog vjerovanja u osnovama vjere i onoga čime robuju gospodaru svjetova, čime obožavaju gospodara gospodara svijeta. Znači, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hada zikru bejani aqidati ahli sunnati wal jama'ati ala madhhabi fuqaha'i al-millati. Fuqaha'i al-millati. هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة
أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي، وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري، وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رضوان الله عليهم أجمعين، وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به رب العالمين. من أصول الدين وما يعتقدون، يعتقدون من أصول الدين، من أصول الدين ويدينون به رب العالمين. يلا ريد أسد توش تمر نوش سد كومنتار أو ديلا. Iz ovog komentara bitno nam je sljedeće. Prvo, spominje se pojam ehlu sunnet i džemat. Ko su oni? Drugo, spominju se tri učenjaka fikha ovog ummeta ili milleta, to su Ebu Hanife, Ebu Jusuf i Muhammed ibn Hasan al-Šejbani. Ko su oni? Njihove, znači, ukratko biografije. Spominje se usuluddin. Čuli ste za usuluddin? Šta je to usuluddin? Sad ćemo vidjeti šta je. Ti nam se pojmovi spominju i provlače ovdje. Znači imamo dva pojma. Ehl sunnet i džemat se spominje. I spominje se usuluddin. I spominju nam se trojica ljudi, tri učenjaka fikha koji nam se često spominju na predavanjima, u knjigama i tako dalje. Pa kaže on ovdje hada vikru bajani aqidati ahli sunneti wal džemat. Spominje nam se ahli sunnet šta? I džemat. Ko su oni? Ahli sunnet i džemat. Ahl, ajmo prvo da definišemo riječi pa će nam biti jasnije šta. Šta znači riječ ahlon? Ahlon ima puno značenja. Ahl znači i porodica. Ahl znači i biti kvalifikovan za nešto. Ehl znači biti pripadnik nečega. Pa šta znači ovdje ehl? Ehlu sunne znači oni koji se pridržavaju i pripisuju sunnetu i džematu. Šta je sunnet? Ehlu sunne ovdje riječ sunnet ima opštije značenje od onoga koji se spominje u fikhu. Ovdje je sunnet u kontekstu sa Kur'anom. Kad se kaže Kur'an i sunnet, znači cjelokupna poslanikova uputa. Cjelokupna poslanikova uputa. Čak kad se u tom kontekstu, kao što je ovaj spomene ehlu sunnet, ulazi tu i Kur'an. Kontate to. Zašto? Ko je donio Kur'an? Poslanik sam se ovaj. Ko je slijedio Kur'an najdosljednije? Što znači kad kažeš ehlu sunne, sljedbenik sunneta, podrazumijeva to u prvom redu i sljedbenik i Kur'ana. Razumijete to? Znači ehlu sunne, znači oni su oni koji slijede šta? Sunnet kao uputu. Cjelokupno. Što ulazi cijeli islam. Wal džema'a i džemat. Kakav džemat? Šta džemat? Zajednice muslimana uopšteno koji su se udružili na sunnetu. I zbog toga kažu učenjaci, nećete naći kod sljedbenika sunneta da se razilaze na stotinu nekakvih sekti. Kod šija imaš džaferije, imaš jezidije, imaš isnašerije, imaš stotine nekakve. Kod Motezila, kod ovih, kod onih imaš maturidije, žarije, ono, ali kod ehlu sunneta nema, samo ehlu sunnetu džemati gotovo. Znači, jeste li sad skontali što znači ehlu sunnetu? Znači, sad nama, šta hoće Tahavi da kaže, da pojašnjava akidu tih ehlu sunneta i džemata, sudbenika sunneta i džemata, pa da vidimo što. To je znači prvi pojam koji nam se šta spominje. Koji je drugi pojam? Tri učenjaka. Šta nam je prvi rekao? Ebu Hanife, fukaha ul mille.
Kaže ovdje Ebu Hanife, to nije ime, to je nadimak, je li tako ili nije? Punija. Njegovo ime je Nu'man. Njegovo ime je An-Nu'man, ime oca Thabit. Ime oca šta? Thabit, kod nas Thabit. Mjesto rođenje i življenje Kufa. Rođen je 80. hidžretske godine, što znači veoma rano, ili s naše strane gledišta veoma blizu poslanika sa sam. Susreo se sa grupom ashaba, što znači da je šta? Tabiin. Evo kaže Hatib al-Bagdadi, koji je inače najpoznatiji hroničar i historičar Bagdada, samim tim i tih dijelova Iraka, da je susreo se sa Enesom i Malikom. Kaže dalje, bio je učen, pobožan, skroman, praktikovao je što je znao, bio je veoma bogobojazan i klonio se sumnjivih stvari, bio je skrušen, stalno ponizan Allahu. Umro je 150. hidžretske godine. Koliko je to ono da živio? 80, 150, 70 godina. 150. hidžretske godine umro i od zanimljivosti koje spominjuje da je te godine rođen imam Šafija. Znači, on je umro u godini u kojoj se imam Šafija šta? Rodio. To je bio ko? Ebu Hanife mu je nadimak, znači. Sljedeći drugi je Ebu Jusuf. Ebu Jusuf mu nije ime, to je šta? Ime mu je Jakub. Ime oca Ibrahim. Rođen je 113. godine. Rođen je 113. godine. Učio je kod Ebu Hanife, a i kod drugih. A od njegovih učenika je bio i Imam Ahmed. Bio je jedno vrijeme vrhovni kadija i prvi je uveo jedinstvene odore za kadiju. Vrhovni kadija. Tu je ostao do smrti, a umro je 183. hidžretske godine. Kad su ispraćali njegovu dženazu, ljudi su govorili, umro je fik. Treći je Muhammed ibn Hasan Ešejbani. Nadimak mu je Ebu Abdullah. Prvom ime Ebu Hanife, drugom Ebu Jusuf, ovom Ebu Abdullah. Ime mu je Muhammed, ime oca je Hasan. Rođen je 132. hidžretske godine.
učio je kod Ebu Hanife pa i Malika, pa čak i Ebu Jusuf bio njegov učitelj. Toliko su mu priznavali znanje da je u 20. godini držao halke u džamiji u Kufi, gdje su inače bili samo veliki učenjaci. Pitali su jednom imama Ahmeda, odakle si izvukao te precizne mesele, te malo teže. Kaže, iz knjiga Muhammeda ibn Hasana Šejbani. Umro je 189. Čak se prenosio da je on jedan od prenosilaca Muvata i mama Malika. Inače, Muvata i mama Malika premijeni su dvojica Jahja ibn Ahja, koji je iz Andalusa. I to je onaj poznati rivajet koji je bio štampar i tako dalje. A drugi rivajet je Muhammed ibn Hasan al-Šajbanija, gdje je on puno toga dodao od Ebu Hanife i ostalih fetava. I to je rivajet po kojem je prevođeno ovo kod nas. Ostalo nam je još Tarifu Usuluddin, ali tako nam je. Definicija Usuluddina, šta je to Usuluddin koji se puno spominje? Kažu učenjaci, suština i stvarnost Usuluddina je vjerovanje u 6 imanskih šarta. To je Usuluddin. Postoje još i drugi nazivi koji su u tokom historije korišteni za njega. Jedan od naziva je Sunne. Sunne. Znači neki, pogotovo recimo u vrijeme mama Ahmeda i drugih, dođeš knjiga o Akajdu, nosi nazive Sunne. Znači Usuluddin. Drugo je Fikhul Ekber, veliki fik. Treće je Akida. Četvrto je El Usul, temelj. Neki nazivaju iman. Neki čak nazivaju Tevhid. Kad kažu Tevhid, znači Usuluddin. To se zavisi od terminologije onoga koji je pisao određeno djelo, što nam ukazuje da je veoma važno poznavati terminologiju koju je koristio autor nekog djela i slično.